Nevjerovatno, tek prva emisija CD-a sinoć u novoj sezoni, a danas toliko reakcija na emisiju i sadržaj. 24 sata se pitam zašto Dodik ne reaguje na sinoćni intervju američkog ambasadora Murphya na Fejsu u ovoj emisiji. A znam da je Dodik gledao taj intervju. I evo ga, reagovao je Dodik. Znao sam da ne može da izdrži. Dakle, hajde Mile, pitanja. Kakav je bio intervju sa Murphyom? Kakav je bio Murphy i kakav sam bio ja? Taj Murphy, ona izlazi javče tam po sarajevskim medijima, vjerovatno ljud, zato što ga niko u Republici ne priznaje, ne prihvata, zato što je jedan obični manipulant koji pokušava da on drži predavanje, šta treba mi da radimo ovdje. To je gotovo nemoguće. Postavlja se pitanje, čiji je on ambasador? Je li on ambasador Sjedinjenih Američkih Država ili ambasador Bosne i Hercegovine? Šta on drži nam pred nama? Piše pisma federalnoj vladi, objašnjava šta ta vlada treba da radi. Sve je to nešto što apsolutno ne pripada ničem. I to je nešto što mora da se, naravno, jasno i kaže. Dakle, isfrustriran dođe na televiziju Face koja je njemu veoma naklona i onda drži predavanje o tome. Naravno, ima podršku voditelja i to ispadne sve nešto kao nešto moćno. Ali ispalo moćno. Kako Trojka i Bakir neće ili ne smiju da odgovore Dodiku, ja hoću. Mile, moj odgovor tebi je, hajmo odmah intervju nas dvojica, odmah. Ja mogu i sutra, Banja Luka ili Sarajevo, uživo. Nije mi problem doći u Šeher, bio sam više puta, poželio sam. Možemo kod Čiče u Laktašima napraviti studio već sutra. Lijep hotel, dobar domaćin. U ostalom, cijeli region zna da su naši intervjui najdirektniji i najgledaniji. Poželio se narod. Nemoj da izdaš narod. Biću s tobom u intervju isti kakav kažeš da sam bio sa Murphyom. Imaćeš moju podršku i bit ću te naklanjen. A opet, ko zna, možda mi uspije da te smirim, umirim, a možda i smijenim.